Veliki broj vjernika klanjao je Bajram namaz jutro su Gazi Husrev Begovoj džami u Sarajevu, gdje je održana i centralna bajramska svećanost Rijaseta islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. Bajram namaz u Begovoj džami je predvodio i hudbu održao reis ulema islamske zajednice Husein Efendija Kavazović. Nakon centralne svećanosti u Gazi Husrev Begovoj džami u Sarajevu, u prostorijama Rijaseta islamske zajednice u Bosni i Hercegovini upriličano je tradicionalno čestitanje. Veliki broj vjernika klanjao je Bajram namaz jutro su Gazi Husrev Begovoj džami u Sarajevu, gdje je održana i centralna bajramska svečanost Rijaseta islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. Ova naša zemlja vapi za mirom. Sukobi, neplodne rasprave, blokade i svađe iznurili su naše ljude. Mladi s nemiricom to sve posmatraju i traže kakva se lameta na drugim stranama. Moramo odbaciti politiku seoskih svađa, ako želimo da se pridružimo uljuđenom i normalnom svijetu. Naše najbolje oružje su istina i strpljenje, poručio je reis ulema, dodavši da su za ostvarenje ciljeva potrebni rad, vrijeme i strpljenje. Ljepotu i blagoslovljeno stanje vjere ostiće samo oni koji se budu u ibadetima trudili iskreno i pokorno. To su oni koji će osjetiti zadovoljstvo, zaslužiti oprost i zadobiti smiraj. Tajna tog postignuća leži u ljubavi prema Bogu i ljudima. To je ljubav kojom se prsa šire, a srce umiruje. Ono što činimo Allaha radi traje i ostaje, a ono što činimo radi nekog drugog interesa nestaje zajedno s ovim dunjalukom. I ove godine je tradicionalno bajramsko čestitanje kod reisu uleme Huseina Efendije Kavazovića. Pristigao je veliki broj BH zvaničnika sa svih nivoa vlasti, zvaničnika institucija i ustanova islamske zajednice, kao i predstavnika političkih partija, ambasadora i mnogih drugih. Vjernici su iskazali radost zbog dolaska jednog od najvećih praznika, ističući da će radost ovog dana podijeliti sa svojim porodicama i prijateljima. Svako dobro i sreća i nafaka da ih prati i dobro dobrim svakom da se vrati. Želim svu sreću naravno i muslimanima i pravoslavcima i katolicima. Ovo je možda i najljepši praznik u godini. Ramazanski bajram jedan je od najvećih muslimanskih praznika. U njemu se na svečan način obilježava završetak jednomjesečnog ramazanskog posta od zore do zalaska sunca. Ramazanski bajram traje 3 dana. Muslimani obično provode bajram posjećujući rođake i komšije.